26 zemalja. Kredit od 26,3 miliona eura koji je Nikšićkoj željezari garantovala vlada može se koristiti, saopštio ministar ekonomije Branko Vujović. Prvih 5 miliona biće uglavnom utrošeno za opremu, a sa 1,3 miliona eura trebalo bi da budu podmirene otpremnine radnicima Livnice. Iako je stigao novac od dugo očekivanog kredita, radnici željezare su nezadovoljni jer će, kako tvrde u sindikatu, biti vječni dužnici i vraćati dug željezare koja se zaduživala ne samo kod banaka, već i kod sopstvenog vlasnika i to uz kamatu od 6%. Biljana Rovčanin. Komisija za kontrolu i praćenje procesa privatizacije nije razmatrala, kao što je to bilo planirano, revizorski izvještaj o poslovanju željezare, jer se na sjednici tog tijela nije pojavio predstavnik vlasnika Daniel Brol. Riječ su dobili gosti iz Ministarstva ekonomije, sindikata i MANSA. Ministar ekonomije Branko Vujović saopštio da se kredit od 26,3 miliona eura koji je garantovala vlada i 8 miliona eura koliko je obezbijedio vlasnik nalaze na jednom računu i mogu se trošiti. Prvih 5 miliona će ići za isplatu opreme CVS-u koji je dio opreme isporučio, dio opreme još nije isporučio, da smo obezbijedili pravo, imali mogućnost pune kontrole na trošenje sredstava. Obezbijeđenim novcem nije su zadovoljni radnici, jer kako tvrde u sindikatu, željezara se nije zaduživala samo kod banaka, već i kod sobstvenog vlasnika, i to još u kamatu od 6%. Radnici željezare, kako mi to doživljavamo, bit ćemo vječiti dužnici, tako da će nam ovaj vlasnik željezare uvijek moći da maše sa papirima i da kaže, evo, nemamo para, nemamo novca za povećanje plate, nemamo novca za rešavanje vaših stambenih potreba, jer smo dužni i vraćamo dugove. Direktorka MANSA Vanja Ćalović smatra da je Ministarstvo ekonomije jedini krivac za neodgovorno ponašanje vlasnika željezare i njegovo kršenje kupoprodajnog ugovora. Sve to skupa smatra može ugroziti proces evropskih integracija. Ovakvim ponašanjem Ministarstva ekonomije, potpisivanjem protokola mimo procedure koja je propisana i zakonom o državnoj pomoći i sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju, gospodin ministar ugrožava proces evropskih integracija, direktno krši sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Jeste u pravu vezano za proceduru i za obaveze prema Evropskoj uniji, odnosno Evropskoj komisiji, koja nije imala apsolutno nikakvih primjedbi. Naredna, treća po redu sjednica komisije o procesu privatizacije u Nikšićkoj željezari biće zakazana posle 23. maja.